Moje ime je Miha Lugan. Volontiram već od 6. razreda i u volonterskoj sam grupini Mali veliki učitelj. Ja sam Lukas. Počeo sam volontirati u 6. razredu. Ja sam Laura, učenica 8. razreda. Počela sam volontirati u 6. razredu u skupini Mali veliki učitelji. Gdje mi učenici viših razreda čitamo knjige učenicima mlađih razreda te zajedno s njima izvlačimo pouku kroz različite knjige. Ja sam Lorena, idem u 8. razred. Počela sam volontirati u 6. razredu u skupini Mali veliki učitelji. U našoj školi provode se brojne aktivnosti kao što su jabuka na dar, slatka kutija, volimo životinje i ostale. Ja sam Lea, učenica 8. razreda, volontiram od 6. razreda u skupini Mali veliki učitelji. Volim volontirati zato što me to čini sretnom i volim i druge ljude sretnima. Volim volontirati tako jer volim vidjeti osmijehe na licima malih dječaka i djevojčica. A najviše volim pomagati. Naša škola dobila je mnogo nagrada i priznanja, kao na primjer nagrada plavog telefona Mi 15-6, nagrada Luka Rit za promicanje tolerancije i priznanje Krunoslav Subić. Volontiram zato što me to usrećuje i volim pomoći onima kojima je pomoć potrebna. Volim kod volontiranja to što pomažem drugima i to me usrećuje. Isto bi volio da i drugi volontiraju, da osjete tu sreću i da isto pomažu drugima. Želim pokazati tako što volontiram da nije sve u novcu i da moramo ponekad dati vremena za ostalo. Volim volontirati zato što volim pomagati drugima i darivati drugima svoje vrijeme.